Na programu radio i televizije Stara Pazova počinju vesti za 30. decembar 2017. Vreme će pokazati da li će i istorija u svoje stranice ubeležiti nešto iz politički i ekonomske veoma dinamične godine koja je za nama, ali godišnji presek događaja kaže da 2017. nije bila loša za Srbiju ili, kako bi to rekao šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, iz vizure evropske perspektive naše zemlje i šest novih otvorenih poglavlja, 2017. godina je bila dobra za Srbiju. Za predsjednicu vlade Srbije Anu Brnabić 2017. godinu su obeležili pre svega predsjednički izbori, otvaranje Muzeja savremene umetnosti i Kliničkog centra Niš, a u negativnom smislu štrajk radnika u kragujevačkom Fijatu. U političkom smislu 2017. apsolutno su obeležili predsjednički izbori i fantastična pobjeda predsjednika Aleksandra Vučića sa 55% osvojenih glasova, rekla je Brnabić u izjavi za Tanjug. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović istakao je u izjavi Tanjugu da su preduzete sve mere kako bi građani Srbije i brojni turisti u našoj zemlji mogli bezbedno da provedu praznike. Stefanović je podsjetio da je za borbu protiv terorizma formiran pre par godina štab koji prati sve slučajeve ekstremizma i terorizma na teritoriji Republike Srbije, a da je uspostavljen i poseban štab koji će pratiti novogodišnja i božićna dešavanja. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova apeluju na građane da ne remete javni red i mir i ne ugrožavaju svoju bezbednost i bezbednost drugih građana izazivanjem i učestvovanjem u tuči, paljenjem pirotehničkih sredstava, a naročito pucanjem iz vatrenog oružja. Pripadnici policije će obavljati pojačane patrolne i pozorničke aktivnosti na gradskim trgovima i u blizini većine ugostiteljskih objekata gdje će biti organizovana novogodišnja slavlja. Saobraćajni policijski službenici preduzimaće pojačane aktivnosti prilikom kontrole učesnika u saobraćaju. Za vreme praznika građani će moći u hitnim slučajevima da predaju zahtev ili podignu lična i putna dokumenta, saobraćajnu i vozačku dozvolu. Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova je pretposlednjeg dana u godini upriličilo novogodišnji program za decu svojih članova uz podelu paketića. Deda Mraz je stigao i u Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova i u velikoj sali Bele zgrade poklonima obradovao 185 mališana. Šta si ti poželeo od Deda Mraza? Torbu za trening. Za trening? Šta treniraš? Vuković. Voliš fudbal? A reci mi, šta si dobio u paketiću? Softkiš. Šta si poželeo od Deda Mraza? Majicu na zvezdu i te neko na zvezdu. Kakav je Deda Mraz? Dobar. Da li se ti raduješ dolasku Deda Mraza i paketićima? Da. Kakva je tvoja novogodišnja želja od Deda Mraza? Da dobijem golmanske rukavice. Ja imam 8 godina i jedva čekam da dobijem paketić, a ja sam školić, pa sam zadnja. Imam 11 godina i pa lepo je kad čekaš Deda Mraza i očekujemo da ćemo dobiti neke lepe paketiće. Ovo je u cijeloj godini, pored sve problematike, mi je najradosniji dan. Kad vidim ovu veselu dječicu i Deda Mraza, čekamo tu. Paketiće je obezbedila opština Stara Pazova, a zahvalnicu od Mileta Kozlice, predsjednika udruženja, primio je Radoje Blagojević, član opštinskog veća. Novogodišnju akciju udruženja, koje broji 3650 članova, podržali su i brojni sponzori. Ove godine smo po prvi put, to je opština odradila, znači imamo za decu od 0 do 6 godina, od 6 do 10 i od 10 do 14 godina. Pesnici Nikola Korica i Branka Popović su svojim stihovima za decu ulepšali ovu proslavu, a mališani su uz muziku, pesme i recitaciju nestrpljivo čekali da dobiju poklon od Deda Mraza i, kako to dolikuje, da se sa njim slikaju za uspomenu.
Tokom predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi bit će organizovana dežurstva. U nedjelju 31. decembra u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima lekari će biti dežurni od 8 do 12 časova. 1. i 2. januara u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo od 9 do 15, a u ambulanti opšte medicine u Starim Banovcima od 9 do 13 časova. Na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi i Novoj Pazovi bit će dežurni lekari 1. i 2. januara od 9 do 15. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika. Služba hemodijalize radi neometano po rasporedu od ponedeljka do subote. A u toku novogodišnjih praznika 1. i 2. januara to su neradni dan, tako da javno komunalno preduzeće Čistoća neće odnositi smeće sa teritorije opštine Stara Pazova. Po redovnom rasporedu samo će se prazniti mali i podzemni kontejneri. Sahrane se neće obavljati 1. i 7. januara. 31. decembra, 1. i 2. januara lasta će saobraćati po nedeljnom redu vožnje, dok iz železnica javljaju da se red vožnje vozova ne menja. Pošta i banke neće raditi 1. i 2. januara. Prvi radni dan je sreda, 3. januar. Upravni odbor Streljačkog saveza Srbije imenovao je Sašu Ikera, trenera u streljačkoj družini Jedinstvo iz Stare Pazove, za selektora juniorske reprezentacije u disciplini puške. Iker je do sada bio član stručnog štaba reprezentativnih selekcija, a radi se o treneru pod čijim rukovodstvom je stasao veliki broj strelaca koji su osvajali i medalje za reprezentaciju Srbije, kao što su Sanja Vukašinović, Marija Kolarević, Marija Malić i drugi. Za šefa stručnog štaba svih selekcija u reprezentaciji Srbije izabran je Dragan Donević, koji je i lični trener našeg najboljeg strelca Andreje Arsović. U toku noći na severu će doći do naoblačenja, ponegde sa kratkotrajnom slabom kišom. Vetar uglavnom slab, promenljivog smera, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Poslednji dan u godini biće sa dnevnom temperaturom oko 9 stepeni Celzijusa. A mi prognozom vremena završavamo poslednje izdanje vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Vama hvala na pažnji i sve najbolje u novoj godini. Doviđenja.